Beach. I vidite, Zoran Jovanović je pogodio, zakucao je loptu, međutim ono što se dešava zbog toga što naši koševi nisu sa izvesnim amortizerima i zbog toga dolazi do ovakvog pucanja koševa. Na sreću, svi igrači su bili vrlo snalažljivi, vrlo dobro su reagovali, pobegli su jer ovo može da bude vrlo opasno, mogu da budu povređeni. Evo, bila je to ta akcija. Pogledajte, Jovanović je dobio loptu, skočio, Divac nije uspio da ga zadrži. I evo, u ovom trenutku i Divac i Jovanović su reagovali munjevito. Naravno, i sudija Petrović na drugoj strani i...